Snažan zemljotres se čini 6 stepeni po Richterovoj skali pogodio je Kinu, tačnije 36 km zapadno-severozapadno od Linišija, grada sa 240.000 stanovnika prema izveštaju EMSC-a. Snažan zemljotres pogodio je Kinu. Kako se navodi, potres se čini 6 stepeni po Richterovoj skali, udario je 36 km zapadno-severozapadno. Za sada nema podataka o eventualnim žrtvama i materijalnoj šteti.